Veliki pozdrav svim navijačima Vojvodine i gledaocima Novosadske televizije sa stadiona Titanic Deluxe Golf u Beleku, gde će uskoro biti odigrana prijateljska utakmica između fudbalera Vojvodine i Sabaha iz Azerbejdžana. Za Vojvodinu će ovo biti druga prijateljska utakmica na ovim pripremama. U prvom meču pre nekoliko dana Vojvodina je pobedila ekipu Pakša iz Mađarske rezultatom 2-1, a danas će se sastati sa ekipom koja je trenutno drugoplasirana u Premier ligi Azerbejdžana. Za Vojvodinu danas nastupaju sledećih 11 igrača. Na golu Lazar Carević, zatim u odbrani Lazarević, Vitas, Topić i Đorđević, sredina terena Busnić, Zukić, po krilima Čumić, Kabić, u špicu Uroš, Nemanja Nikolić i iza njega Veljko Simić. Za ekipu iz Azerbejdžana, ekipu Sabaha, nastupaju Jusif Imanov, Telur Mutelimov, Konjira Sabal, Bekstijar Hesen Alizade, Amin Sejdijev, Kristijan Da Silva. Zorom na to da su četiri prvoplasirane ekipe iz te sezone odustale od takmičenja u prvom rangu takmičenja. Sabah se eto plasirao u Premier ligu i u tom rangu takmičenja nastupa do danas. Njihov najveći uspeh je peto mesto koje su osvojili u prošloj i pretprošloj sezoni, a u ovoj sezoni trenutno se nalaze na drugoj poziciji. Kao što rekao smo, Vojvodina je u prvom meču pobedila ekipu Pakša sa 2-1. Mogla je po šansama čak da ostvari ubedljiviji triumf, međutim, uprkos tome, trener Rastavac nije bio baš nešto preterano zadovoljan izdanjem svog tima i pričao je o tome sa igračima prethodnih dana. Radilo se dosta toga na ispravljanju tih nedostataka na treninzima i vidjet ćemo kako će to sve izgledati danas. Naravno, nije realno očekivati da odmah sve bude savršeno, ali bilo bi jako važno da ekipa Vojvodine danas deluje bolje nego što je to bilo na prošlom meču. Vojvodinu već sutra očekuje nova prijateljska utakmica, takođe od 15 časova po srpskom vremenu. Protivnik će biti ekipa Himkija iz Rusije. Dakle, kako pripreme odmiču, ekipa polako podiže ritam, ulazi u sve jače napore kako bi spremno dočekala nastavak sezone i tu prvu utakmicu drugog dela prvenstva u kojem će gostovati Crvenoj zvezdi u Beogradu. Ono što može da raduje stručni štab crveno-belih i naravno sve navijače stare dame jeste to da za sada zaista nema nikakvih povreda što se tiče prvotimaca. Jedino novopridošli Vuk Bogdanović trenira odvojeno od ostalih saigrača. On je imao operaciju stopala nedavno, u fazi je rehabilitacije i oporavka i za sada je još uvek nezahvalno prognozirati kada bi mogao da se vrati na teren. Poštedu od strane stručnog štaba na pojedinim treninzima dobija Uroš Nikolić, koji, kao što verovatno znate, je takođe imao jednu dužu pauzu, vratio se u prošle polusezoni, međutim, eto, iz predostrožnosti i dalje izbegava neke malo teže napore, ali verujemo da će i on biti potpuno spreman do početka drugog dela prvenstva. Kao i na prošlom meču i na ovoj utakmici, trener Rastavac će gotovo izvesno dati šansu dvema postavama da nastupe po 45 minuta. Međutim, to nisu identične postave, dakle, malo je promešao karte šef stručnog štaba Vojvodine i vidjet ćemo, verovatno će, kako utakmice bude, kako pripreme budu odmicale, na narednim mečevima će jedna grupa igrača dobijati sve veću i veću minutažu, odnosno da tako će se polako kristalisati postava za prolećni deo sezona. Vojvodinu će nakon utakmice protiv Himkija napustiti Mirko Topić i Veljko Simić, koji će se priključiti reprezentaciji Srbije, koju potom očekuje utakmica protiv Sjedinjenih Američkih Država, i oni će se dakle vratiti tek kada se ekipa vrati sa priprema u Novi Sad. Oblačno vreme ovde u Beleku, nadamo se da neće biti kiše. Vojvodinu je do sada, od kako je stigla ovde u Tursku, uglavnom pratilo dobro vreme, mada je bilo i situacija
kada i vremenski uslovi nisu bili baš naklonjeni, ali nadamo se, eto, bar danas i sutra dok traju utakmice, da će uslovi za igru biti dobri. Kapiteni Vojvodine Stefan Đorđević i kapiten Sabaha Elvin Kamalo se pozdravljaju sa sudijama i svakog momenta možemo očekivati da utakmica počne. Sa centra igrališta. Loptu će u igru baciti Konir za bal. Sudija očigledno čeka da se još neke stvari postave kako bi utakmica mogla da krene. Linijski sudija se vamo očigledno čekao na desnoj strani terena. Dakle, utakmica je počela i prvi napad imaju fudbaleri Sabaha. Igra sa bal, pa Telur. Jusif. Bekstijar. Telur. Lopta do Konaira Zabala. Bekstijar. Pa Amin. Kamalov. Ponovo Bekstijar. Pa ponovo Ira Zabal. Telur. Da Silva. Odnosno, izvinjam se, to je Mikels. Ponovo sada Telur. Lazarević izlazi na njega, međutim, lopta je izašla u aut i pripašće fudbalerima Vojvodine. Štoperski par ekipe Vojvodine na ovom meču čine Uroš Vitas i Mirko Topić. Mirko Topić, kao što verovatno znate, najčešće igra na poziciji zadnjeg veznog igrača, međutim igrao je na nekim utakmicama u prethodnom delu sezone i na mestu štopera, tako da sigurno da mu ni ova pozicija nije strana. Nemanja Nikolić prihvata loptu, nije ovde bilo faula, odmah lopta napred, međutim biće novi aut za Vojvodinu. Vitas je već vratio loptu u igru. Topić. Ponovo Vitas. Duga lopta ka Nikoliću. Ira Zabal i dalje lopta pred 16-tercem Sabaha, Kabić. Ponovo dolaze do lopte crveno-beli, Topić, Đorđević. Sam je tamo na levoj strani Čumić, Zukić. Menja stranu Dejan Zukić, lopta do Lazarevića. Dobar pas Lazarevića tamo ka Bustiću, međutim Imanov hvata loptu. Da Silva. Telur pa ponovo Da Silva. Imanov. Sejdijev.
Napadaju preko desne strane futbaleri Sabaha. Nema sada ofsajda, međutim stigao je ovde da interveniše Topić koji izbija loptu u aut. Isajev će vratiti loptu u igru, ipak prepušta to Aminu Sejdijevu. Bekstijar, pa Irzabal. Telur, Mikels. Dobar pas Mikelsa tamo na desnu stranu, sada solidan napad Sabaha, centar šut i 1-0 vodi ekipa Sabaha, skočio je dobro tamo, čini mi se Konir za bal i dakle u četvrtom minutu ekipa Sabaha vodi sa 1-0. Vidjet ćemo uskoro i ko je bio strelac. Igrač sa brojem 19, Kondir Sapal. Izvinjavam se, sa brojem 18, David Volkov je bio strelac. Ne menja to mnogo stvari, naravno, što se tiče ekipe Vojvodine, ali eto da spomenemo i to. Dobra intervencija sada golmana ekipe Sabaha, Jusifa Imanova. Kabić ostavlja loptu Lazareviću. Busnić. Vraća do Topića. Đorđević. Čumić. Ponovo Đorđević. Pa ponovo Topić. Vitas. Nedovoljno precizna lopta Vitasa ka Lazareviću i bit će ponovo aut za Sabah. Taylor će vratiti loptu u igru. Greška sada Taylora, Simić, Nemanja Nikolić, šansa! 1-1, 1-1, Veljko Simić je strelac. Iskoristili su ovu grešku fudbalera Sabaha igrači Vojvodine. Nemanja Nikolić najpre pokušao da savlada Imanova, odbranio je to golman Sabaha, ali potom Veljko Simić se našao na pravom mestu i dakle, eto, vrlo brzo nakon što su primili gol, fudbaleri Vojvodine ponovo dolaze do egal rezultata. Veljko Simić uz Nikolu Čumića, najbolji strelac Vojvodine u prvom delu sezone. Bez sumnje je jedan od najboljih igrača ne samo u ovoj, već i u prošloj sezoni. I stoga i ne čudi što je dobio poziv za reprezentaciju Srbije, baš kao što je poziv bio dobio i Nikola Čumić, koji je ipak u dogovoru sa selektorom Stojkovićem odlučio da ostane na pripremama Vojvodine kako bi se što bolje pripremio za drugi deo sezone, s obzirom na to da, kako sam kaže, već 3 godine praktično nije prošao kompletne pripreme sa nekom ekipom. Taylor je izveo aut za Sabah, Mikels. Dobar potez Mikelsa, pa sada lopta tamo na levu stranu. Da Silva, Đorđević izbio loptu. Bekstijar. Isajev. Ponovo Bekstijar. Sejdijev. Za ekipu Sabaha ovo je generalna proba pred nastavak sezone. Njihovo prvenstvo počinje za nedelju dana. Čak su iz ekipe Sabaha, samo da ispratimo ovaj napad. Bio je ovde u offside-u Mikels, pa nije ni krenuo na ovu loptu.
Dakle, i Sabaha su čak tražili da ova utakmica ne bude uživo prenošena na YouTube kanalu Fudbalskog kluba Vojvodina, kako eto njihovi protivnici ne bi mogli da vide njihovu taktiku koju spremaju za nastavak sezone, ali ipak je napravljen dogovor, tako da gledaoci u Srbiji mogu da, i naravno van Srbije, mogu da gledaju ovaj meč. Busnić će izvesti prekid za Vojvodinu. Lazarević. Vitas. Topić. Zukić. Đorđević. Ponovo Zukić. Carević. Lopta ka Čumiću. Međutim, uzeli su je futbaleri Sabaha, ali sada prilika za kontranapad Vojvodine. Ide Čumić, šut Čumića. Veljko Simić sada ima loptu, ponovo Čumić. Sjajna kombinacija, Simić, gol! 2-1 vodi ekipa Vojvodine, fantastična kombinacija, reklo bi se, udarnog tandema ekipe Vojvodine, Nikole Čumića i Veljka Simića, sjajna asistencija Čumića i još jedna perfektna realizacija Veljka Simića, vrlo brzo, evo dakle, već tek je 10. minut, Vojvodina je već preokrenula rezultat i potpuno zasluženo crveno-beli u 10. minutu vode sa 2-1. Nije ovde bilo ofsajda, tako da zaista još jedna lepa akcija fudbalera Vojvodine. I na utakmici protiv Pakša Vojvodina je dala zaista lepe golove. Prvi posle lepog driblinga i udarca sa distance Uroša Kabića, drugi posle zaista savršenog kontranapada koji su izveli Uroš Nikolić, Nikola Čumić i Vladimir Miletić. Jerazabal, Telur. Busnić uzima loptu, pa Kabić. Lazarević, Vitas. Jerazabal, ponovo Kabić. Veljko Simić. Dobar potez Veljka Simića. Prilika za novi dobar napad Vojvodine. Busnić šalje loptu tamo ka Čumiću. Međutim, interveniše Sejdijev. Nemanja Nikolić se bori. Lazarević dobro skočio, ponovo Nemanja Nikolić smireno vraća loptu do Topića, a on do Carevića. Kamalov je ovde iznudio prekid. Nepreterano zapažen kapiten Sabaha u dosadašnjem delu utakmice. Jerazabal, požrtvovano Nemanja Nikolić. Ipak aut za ekipu iz Azerbejdžana. Telur do Mikelsa, napada ga Zukić, tu je i Čumić. Oduzima i loptu fudbaleri Vojvodine, lep potez Nikole Čumića i faul za ekipu Vojvodine. Vitas će vratiti loptu u igru. Vitas je u toku prošle polusezone stigao u ekipu Vojvodine, nije prošao pripreme, ali definitivno afirmisan igrač u srpskom fudbalu koji svojim iskustvom sigurno može mnogo toga da donese odbrani ekipe Vojvodine. Zukić. Ponovo Vitas. Duga lopta ka Kabiću. Međutim, oprezan je bio golman Imanov. Bekstijar. Ponovo preko desne strane pokušavaju da napadnu fudbaleri Sabaha, ali Busnić je oduzeo loptu, sada Veljko Simić, Čumić, dvojica ga napadaju, izgubio loptu Nikola Čumić. I u novi napad kreću fudbaleri Sabaha.
Igra za bal do Telura. Mikels se otvara. Dobija loptu na levoj strani, ipak offside. Ponovo će Vitas vratiti loptu u igru. Đorđević. Čumić. Oduze mu je loptu. Isajev, ali intervenisala i odbrana Vojvodine. Zukić. Fauliran Dejan Zukić. Upozorava sada sudija Amina Sidijava da u buduće verovatno neće tolerisati grublje startove poput ovog. Da Silva pa Telur. Igra za bal. Kamalov. Isajev. Na levoj strani se otkriva Telur. Prima loptu u Telur. Tu su Kabić i Lazarević. Sada ponovo Mikels. Igra za bal. Bekstijar. Pa Sejdijev. Kamalov. Isajev traže rešenje futbaleri Sabaha, međutim dobro su postavljeni futbaleri Vojvodine i teško je ekipi iz Azerbejdžana da priđe bliže golu Lazara Carevića. Evo sada ponovo napada po levoj strani, međutim lopta je izašla u aut. Ekipa Sabaha se u Beleku nalazi u istom hotelu kao i ekipa Vojvodine, tako da nije zaista zaočekivati da će na ovoj utakmici biti nekih grubih faulova i neke nefer igre. Sejdijev, Da Silva, pa Bekstijar, šalju loptu na levu stranu do Telura. Dobro je ovo zagradio Milan Lazarević i bit će goal out za ekipu Vojvodine. Lazarević je ove zime mogao da promeni sredinu. Ekipa Ute iz Rumunije sa kojom je Vojvodina odigrala prijateljsku utakmicu krajem prošle polusezone pokazala interesovanje za njega, međutim u klubu su procenili da im je Lazarević potreban za ostvarenje ciljeva u drugom delu sezone, tako da tog transfera na kraju ipak nije bilo ništa. Evo sada napada ekipe iz Azerbejdžana. Da Silva, pa Irzabal, Telur, Mikels, Kabić uzima loptu, Busnić, pa Vitas. Ispucava napred. Međutim, tu je Bekstijar koji vraća do golmana Imanova. Sejdijev, pa kapiten Komalov. Isajev. Nije ovde ništa želeo da rizikuje Mirko Topić koji je izbio loptu u korner i bit će to, dakle, čini mi se prvi udarac iz ugla za ekipu Sabaha. Izvešće ga Aleksej Kašuk. Podsetimo upravo preko centaršuta sa desne strane ekipa Sabaha je povela na samom početku utakmice. Telur, centaršut Telura, Carević hvata. Ispala mu je lopta, ali ipak došao do nje golman Lazar Carević.
Odmah šalje loptu napred ka Čumiću, koji vraća do Simića. Dobar potez Veljka Simića, pušta prednost sudija. Ipak faul za ekipu Vojvodine. Nemanja Nikolić je odmah izveo ovaj prekid, šalje loptu na levu stranu ka Stefanu Đorđeviću. Međutim, intervenisali su futbaleri Sabaha. Sada Jira Sapal ima loptu. Pa ponovo Komalov. Duga lopta Komalova, međutim, dobro interveniše Zukić, ipak Isajev, pa Topić. Biće novi napad za ekipu iz Azerbejdžana. Vojvodina u odnosu na prošlu sezonu, odnosno prošlu polusezonu, nije mnogo menjala sastav. Praktično samo jedan odlazak i jedan dolazak. Otišao je Vlada Novevski koji je prešao u Voždovac. Došao Vuk Bogdanović iz Crvene zvezde. Da ispratimo ovaj napad Sabaha. Mikels ima loptu. Lazarević izbio loptu out. Taylor vraća do Irzabala. Bekstijar. Ponovo Irzabal. Duga lopta interveniše Vitas. Lazarević. Mislim da bi ovo trebalo biti aut za Vojvodinu, ali sudija pokazuje da je aut za Sabah. Taylor će vratiti loptu u igru. Mikels, interveniše Đorđević, pa Komalov, ponovo Irazabal, vraća do Bekstijara, pa Sejdijev do Komalova, Isajev, ponovo Komalov, pa Kašuk, oduzimam loptu Topić i sada prilika za kontranapad Vojvodine. Đorđević ispucava loptu tamo ka Čumiću, međutim do nje dolazi futbaler Sabaha. Irzabal, Patelur, Komalov, ponovo Irzabal, Bekstijar, pa Sejdijev, lopta ka Isajevu. Međutim, Topić izbacio loptu out. Kašuk je vratio u igru. Sejdijev, pa ponovo Kašuk, pa ponovo Sejdijev. Komalov. Bekstijar, pa Irzabal. Da Silva, Telur, Irzabal. Bekstijar, Sejdijev, Komalov, Isajev, lopta u prazan prostor tamo ka Davitu Volkovu koji postiže svoj drugi gol na utakmici. Dakle, u 22. minutu Vojvodina Sabah 2-2. Eto, dakle, još uvek nije praktično prošla ni polovina prvog poluvremena, već smo imali priliku da vidimo 4 gola po 2 u mreži svakog tima. Busnić, Topić, Vitas vraća do Carevića. Ispucava loptu golman Vojvodine. I to u aut. Pa će je Telur vratiti u igru. Irzabal. Berđević. Čumić.
Đorđević, Topić. Duga lopta Mirka Topića tamo ka Kabiću, međutim, mislim da je u ofsajdu bio Uroš Kabić. U svakom slučaju, novi napad počinje Sabah. Sejdijev, Komalov, Irazabal, Telur, Irazabal, Da Silva, Telur, ponovo lopta tamo ka Volkovu, ali ovoga puta istrčao je na vreme Lazar Carević i sprečio ovaj napad. Ponovo će dugom loptom pokušati da pronađe nekog od svojih saigrača Carević, lopta ka Nemanji Nikoliću. Sada Busnić u duelu, fauliran Aleksandar Busnić. Traži sudija od Kristijana da Silve da izbegava ovakve udarce. Vitas će vratiti loptu u igru. Đorđević. Pa Topić. Traži loptu tamo Lazarević na desnoj strani. Ipak Topić šalje loptu do Vitasa. Ponovo Topić, pa Čumić. Uzeli su loptu fudbaleri Sabaha, ali faul nad Nikolom Čumićem. Zukić šalje pas tamo ka Nemanji Nikoliću. Ali traži sudija da se ponovo izvede ovaj prekid. Vitas. Pokušaju tamo da pronađe Nemanju Nikolića, ali lopta dolazi samo do golmana Imanova, koji dodaje do Irzabala. Da Silva. Komalov, Mikels, Busnić uzima loptu, Čumić, pa Nemanja Nikolić, ipak požrtvovan Sejdijev, sada ponovo Mikels, Da Silva, napada ga Busnić, uzima loptu Busnić, ipak faul Aleksandra Busnića. Bekstijar će vratiti loptu u igru. Lopta do Irazabala. Ponovo Bekstijar. Isajev, pa Komalov. Kašuk. Isajev. Nema faula. Evo sada prilike za novu kontru Vojvodine. Veljko Simić ide napred. Lopta na levu stranu ka Čumiću. Ipak intervenisao je Sejdijev. Isajev. Pa ponovo Sejdijev. Da Silva, Komalov, Mikels, pak interveniše Vitas, pa Kabić, Busnić, ponovo Uroš Vitas, Topić, Lazarević, lopta se od Telura odbila u aut. Nemanja Nikolić je pokušao da odigra pas ka Veljku Simiću, ali sprečili su to fudbaleri Sabaha. Bekstijar. Sejdijev. Komalov. Da Silva. Bekstijar. Nešto je opao tempo igre nakon uvodnih 20 minuta. Mirko Topić je sprečio ovaj pokušaj fudbalera Sabaha, ali imaće novi napad ekipa iz Azerbejdžana.
Irazabalo. Bekstijar. Sejdijev. Da Silva. Duga lopta Da Silve ka Teluru. Prihvata to Telur. Topić je presekao ovaj napad Sabaha. Sada Čumić. Pokušava da prođe Nikola Čumić. Ipak intervenisao je Komalov. Sejdijev pa Isajev. Vraća loptu do Da Silve. Sada Mikels. Dobije udarac Mikels i bit će faul za Sabah. Preko 30 metara od gola Vojvodine. Naravno, neće šutirati futbaleri Sabaha. Komalov pa Isajev. Lopta na desnu stranu do Kašuka. Kašuki Đorđević. Kašuk centrira, interveniše Vitas. Irazabal, pa Da Silva, ponovo Irazabal. Taylor, Mikels, ima priliku za udarac. Vitas izbija. Kabić sada glavom, pa ponovo Da Silva, ali Nemanja Nikolić odnosi loptu. Ipak ponovo Da Silva vraća do Bekstijara. A Bekstijar do golmana Jusifa Imanova. Sejdijev. Kamalov. Mikels, pa Irazabal pokušava da nađe Volkova, ipak na pravom mestu Uroš Vitas koji je izbio loptu out. Busnić. Lepo Busnić do Veljka Simića, ali gubi loptu Veljko Simić. Da Silva, Da Silva šutira, izblokirao je njegov udarac Vitas, ipak nastavlja se napad Sabaha, ali Mikel spušta loptu da ode u aut. Taylor. Komalov. Kašuk pa Sejdijev, ponovo Kamalov. Đorđević pa ponovo Isajev, Da Silva, šut Da Silve. Izgleda će ovo biti korner za ekipu Sabaha, da. Veći posad lopte u dosadašnjem delu meča imaju futbaleri iz Azerbejdžana. Ali, osim ta dva gola koji su postigli, nisu imali neke konkretnije prilike pred golom Vojvodine. Bila je ovo sada dobra prilika za Sabah. Šutirao je Taylor, ali odbranio je to Lazar Sarević. Đorđević. Lopta ka Čumiću, presekao je to Sejdijev koji sada ide u kontranapad. Sejdijev, lopta do Mikelsa, nešto jači pas Sejdijeva ka Mikelsu i bit će out za Vojvodinu. Lazarević traži nekog od slobodnih saigrača, lopta ka Nemanji Nikoliću. Kabić, Da Silva je uzeo loptu, a potom Bekstijar vraća do Imanova. Ponovo Bekstijar. Da Silva, Bekstijar i Razabal. Napao ga je Nemanja Nikolić, ali lako je ovo rešio i Razabal. Kamalov, Da Silva, Sejdijev. Tamo Kašuk pa Isajev. Ponovo Kašuk. Sejdijev. Isajev. Kašuk prolazi pored Stefana Đorđevića. Kašuk. Faulirao ga je kapiten Vojvodine koji dobija žuti karton.
Sejdijev. Lopta ka Tayloru. Napada ga Kabić. Taylor vraća do Irazabala. Pa zatim Bekstijar. Sejdijev. Isajev, pa Kašuk. Čumić je uzeo loptu, pokušava da prođe Nikola Čumić. Ipak interveniše Sejdijev. Biće aut za Sabah, koji je već izveden. Kamalov. Irazabal. Taylor. Mikels. Agresivan tamo Lazarević, a potom i Busnić. Ipak Da Silva ima loptu. Mikels. Da Silva. Volkov. Presekao je ovaj pas Đorđević. Sada lopta do Čumića. Stiže ovu loptu Stefan Đorđević. Sada prilika za kontranapad Vojvodine. Đorđević šalje loptu tamo ka Nemanji Nikoliću. Prihvata loptu Nikolić. Odmah iz prve šalje loptu ka Čumiću. Čumić! Nije dobro zahvatio loptu Nikola Čumić. I Sabah kreće u novi napad. Ponovo duga lopta tamo ka Volkovu. Intervenisao je Vitas. Sudija kaže da je ovo bio faul za ekipu iz Azerbejdžana. Irzabal pa Bekstijar. Sejdijev, Kašuk. Sejdijev, Da Silva, Bekstijar, duga lopta Bekstijara ka Tayloru. Ipak nije to ispratio levi bek Sabaha. Lazarević je pustio loptu da ode u gol aut i ona će sada pripasti Lazaru Careviću. Rekao sam već da Vojvodina nije mnogo menjala sastav u odnosu na prošlu polusezonu, dakle otišao je samo Vlada Novevski, došao Vuk Bogdanović. Moguće je da će biti još eventualno jedan ili dva dolaska ili odlaska do kraja prelaznog roka, naravno to se nikad ne zna, mada nekako je najrealnije da će sa ovim igračima koje sada ima na raspolaganju Milan Rastavac predvoditi ekipu i u drugom delu sezone. Mikel sada prihvata loptu. Ipak ovo je goal out za ekipu Vojvodine. Carević šalje loptu ka svojim saigračima, međutim intervenišu futboleri Sabaha. Simić, Nemanja Nikolić, Da Silva samo do Vitasa, Busnić, lepo sada do Zukića, evo sada prilike za dobar napad Vojvodine, lopta ide do Nikole Čumića, Čumić, ulazi u sredinu Nikola Čumić, pas tamo ka Kabiću, intervenisao je Irazabal. Sada odmah šansa za kontranapad Sabaha. Kašuk je primio loptu, pa Isajev. Ponovo lopta ka Kašuku. Kašuk. Lopta se od Zukića odbila u korner. Nova prilika za ekipu iz Azerbejdžana da ubaci loptu pred gol Vojvodine. Ipak lako hvata ovo Lazar Carević. Nemanja Nikolić izgubio loptu. Kamalov. Kašuk.
neprecizan centar šut Alekseja Kašuka. Carević pa Lazarević. Kabić. Lepo je prošao Uroš Kabić, lopta do Čumića, sada Čumić. Pokušao je da proigra Kabića, ali intervenisao je Bekstijar. Imanov. Pa Da Silva. Irazabal. Bekstijar. Irazabal. Pa ponovo Bekstijar, pa ponovo Irazabal. Kombinacija dvojice štopera ekipe Sabaha. Nema faula, ali ponovo lopta do Irazabala. Kamalov. Busnić ga napada, Veljko Simić odnosi loptu, ali faul za ekipu iz Azerbejdžana. Kamalov pa Da Silva. Irazabal. Taylor. Kamalov. Lopta na desnu stranu ka Sejdijevu. Nesporazum Sejdijeva i Kašuka. Pa lopta pripada Lazaru Careviću. Topić. Zukić. Ponovo Topić. Đorđević. Nemanja Nikolić. Zukić. Pa Carević. Vitas. Čumić. Faul za Vojvodinu. Izvršće ga Uroš Vitas. Lopta ka Čumiću, međutim, došla je samo do Jusifa Imanova. Bekstijar. Da Silva. Bekstijar. Irazabal. Dobro je ovde reagovao Busnić i bit će aut za Vojvodinu. Izveo ga je Milan Lazarević. Vitas. Carević ispucava loptu. Promenili su sada strane Uroš Kabić i Nikola Čumić. Vidjet ćemo da li će to doneti neki boljitak u igri crveno-belih. Taylor. Kamalov. Taylor pa Mikels. Da Silva, Kamalov, ponovo Da Silva. Bekstijar. Isajev. Pa Sejdijev. Kašuk. Sejdijev. Bekstijar. Mikels. Irazabal. Taylor, Volkov, Irazabal, Mikels, Da Silva, menja stranu, tamo do Kašuka, međutim uzima loptu Stefan Đorđević, Kabić, lopta i dalje u igri, pripada futbalerima Sabaha, Irazabal, Bekstijar, Sejdijev, Kašuk, Sejdijev, Bekstijar, Kašuk, Isajev, Kamalov, Kašuk, Isajev, menja stranu Isajev, prihvata loptu Mikels, nema ofsajda, Da Silva, Taylor, centaršut Taylora, međutim nije tamo bilo nikog od futbalera Sabaha. Kabić dolazi do lopte. Simić pa Đorđević. Lep potez Stefana Đorđevića, fauliran kapiten Vojvodine.
Zukić. Vitas. Topić. Đorđević. Lepo do Zukića. Kabić. Šalje loptu u prostor ka Veljku Simiću. Međutim, neprecizno je to učinio Uroš Kabić. Pa su dobili aut fudbaleri Sabaha. Da Silva. Taylor. Irzabal. Bekstijar. Sejdijev. Isaev. Sejdijev. Da Silva. Poslednji minut prvog poluvremena. Kamalov, Taylor. Pokušaj tamo petom da odigra Isaev. Međutim, nije to prošlo i dakle sudija svira kraj prvog poluvremena. Dakle, posle prvog poluvremena Vojvodina Sabah 2-2, po dva gola Veljka Simića i Davida Volkova. Čujemo se ponovo za 15 minuta.
u Beleku, gde uskoro počinje drugo poluvreme utakmice između Vojvodine i Sabaha. U odnosu na prvo poluvreme nije bilo izmena, tako da ekipe u istim sastavima nastavljaju i u drugih 45 minuta. Drugo poluvreme je počelo, loptu je imao Mirko Topić koji je dodao do Vitasa. Ipak uzeli su je fudbaleri Sabaha, ali tu je na kratko bio i Zukić, međutim sada se i Dijev ima loptu. Ira za bal. Imanov. Ispucuje loptu out, golman Sabaha. Stefan Đorđević će vratiti u igru. Pusnić. Pa, da Silva je ponovo izbio loptu out. Đorđević pa Nemanja Nikolić. Lep potez Nemanja Nikolića do Đorđevića, Simić. Lopta tamo na stranu ka Đorđeviću, međutim lopta izlazi u aut i pripašće fudbalerima Sabaha. Sejdijev. Telur. Ira za bal. Džamalov. Ispravili su me na poluvremenu kolege iz Sabaha da se prezime kapitena Sabaha pravilno čita Džamalov. Mikels. Telur pa Džamalov. Mikels. Fauliran Mikels. I bit će ovo dobra prilika za Sabah. Možda čak i za direktan udarac na gol. Mada je daleko to poprilično od gola Lazara Carevića. I Sajev će izvesti ovaj prekid, mada prilaze tu i Telur i Kašuk. Kašuk preskače loptu i Sajev centar šut, interveniše Busnić, pa Džamalov. Telur, ponovo Džamalov. Centar šut Džamalova, interveniše Lazarević, šut da Silve, međutim daleko je ovo bilo od gola Vojvodine. Carević do Kabića. Prihvatio loptu Kabić. Potom vratio do Busnića. Lazarević. Busnić. Vitas. Topić. Đorđević. Pokušava da prođe Đorđević, zadržaje loptu, sada Čumić, Čumić, evo Nemanja Nikolića, Nemanja Nikolić, šut. Ipak, prošlo je ovo van okvira gola Sabaha. Počeli su novi napad fudbaleri iz Azerbejdžana, Džamalov. Imanov. Ira za bal, pa ponovo Imanov. Busnić je dobro skočio, Čumić, pa sada Zukić, Čumić. Pokušava da prođe Čumić i bit će ovo slobodan udarac za ekipu Vojvodine.
dobra prilika da se ugrozi gol Jusifa Imanova. Prekid će izgleda izvesti Dejan Zukić, mada je tu Nikola Čumić koji ipak odlazi od ove lopte. Svi futbaleri, osim Lazara Carevića na polovini i Sabaha, centar šut Zukića, sjajno je tamo skočio, čini mi se Topić. Ipak odbranio je ovo golman Imanov, ali nastavlja se napad Vojvodine. Kabić, Irazabal, pa još jednom Irazabal, Čumić, Simić, sjajno do Kabića, ipak u ofsajdu je Uroš Kabić. Imanov će ponovo vratiti loptu u igru. Irazabal, pa Taylor, Mikels, Da Silva, Irazabal, Imanov, skočio je Vitas, pa Džamalov, Kašuk, lepo je ovde se oslobodio Nemanja Nikolića Kašuk, sada šalja dobru loptu tamo ka Tayloru, Taylor prolazi Lazarevića, ipak dobro je reagovao Lazar Carević koji odmah šalje loptu ka Nikoli Čumiću, Čumić je želeo brzo da odigra ka Nemanji Nikoliću. Ostao je tamo na travi jedan futbaler Sabaha. Mislim da je u pitanju Taylor. Pa je sudija prekinuo igru kako bi proverio da li futbaler Sabaha može da nastavi meč i očito će biti sve u redu. Đorđević pa Čumić koji sportski vraća loptu futbalerima Sabaha. Bekstijar pa Irazabal. Imanov. Ponovo šalje dugu loptu ka svojim napadačima Imanov. Mikels se bori. Ipak Topić dolazi do lopte. Biće novi aut za Sabah. Sejdijev pa Bekstijar. Irazabal. Taylor. Irazabal pa Bekstijar. Džamalov. Sejdijev. Džamalov. Pokušao je ovde iz prve da odigra Isajev. Ponovo lopta dolazi do Isajeva. Da Silva, Sejdijev. Pa Bekstijar. Irazabal. Taylor. Lopta ka Mikelsu. Mikels i Vitas, prilazi tu i Lazarević, trenutni svoj Busnić na kraju, Irazabal, Džamalov, Isajev. Dobro reaguje Lazarević, sada prilika za kontru Vojvodine, Busnić, Kabić, Busnić, gubi loptu Busnić, novi napad Sabaha, Da Silva. Lopta na levu stranu ka Tayloru. Sada Mikels. Interveniše Zukić. Pa Irazabal. Isajev. Mikels, Isajev. Irazabal, pa Džamalov. Presekao je ovaj pas ka Mikelsu Lazarević. Sada Simić i dalje lopta kod Veljka Simića. Lazarević.
ali novi napad za ekipu Sabaha. Da Silva, Vitas je presekao ovu loptu, ali sada isto čini Taylor. Taylor ide napred, Mikels, center šut Mikelsa, skočio je tamo Aleksej Isajev i eto, dakle, u 56. minutu ekipa Sabaha vodi sa 3-2. Dakle, po drugi put na meču da jedna ekipa dolazi do preokreta. Vojvodina je uspela sa 1-0 da okrene na 2-1. Sada Sabah sa 2-1 na 3-2. Busnić, Topić, Đorđević, ide napred Stefan Đorđević, lopta u 16-terac. Nikola Čumić pušta loptu da izađe u korner. Čumić će i izvesti ovaj udarac iz ugla. Dodaje loptu do Zukića. Centar šut Zukića. Hvata loptu Imanov. Taylor. Mikels. Da Silva. Bekstijar pa Irzabal. Ponovo Taylor. Mikels. Džamalov. Mikels lepo do Isajeva, pa Isajev sada do Kašuka. Kašuk. Isajev, Kašuk. Prekomponovali su ovde futbaleri Sabaha, prilika za kontru Vojvodine, trči napred Čumić. Ipak lopta je izašla u aut. Pomaže tamo se i Dijev Nikoli Čumiću da ustane. A potom i vraća loptu u igru. Bekstijar pa Irzabal. Taylor. Džamalov, lepa lopta i dobar prijem tamo Isajeva, koji se nije ovde razumeo sa Kašukom. Carević pa Đorđević. Busnić. Nemanja Nikolić. Odlaže loptu do Lazarevića. Lazarević je pokušao ka Kabiću, međutim, izblokirali su to futbaleri Sabaha. Sada Zukić, lepo tamo do Đorđevića. Sada Čumić, prilika za dobar napad Vojvodine, Đorđević ulazi u 16-terac, Đorđević center šut, Čumić dolazi do lopte, lepa finta Čumića, međutim uzeli su mu loptu futbaleri Sabaha i sada oni imaju priliku za kontru. Ali greši ovde Da Silva, Veljko Simić. Lazarević. Greška Lazarevića, Džamalov odnosi loptu, pa Mikels. Faul Aleksandra Busnića, koji dobija žuti karton. Doći će do izmene u ekipi Sabaha. Mislim da će skoro kompletnu postavu promeniti trener Murad Musajev, samo da vidimo. Za sada 9 igrača stoji kraj aut linije. Taylor. Isajev. Kašuk. Isajev, Sejdijev. Džamalov. Kašuk, interveniše Đorđević, Džamalov, Kašuk,
Kašuk traži poziciju za udarac, šutira, izblokirali su ga futboleri Vojvodine, ali Mikels želi da uputi udarac, Busnić odnosi loptu. Ipak, ponovo su do nje došli futboleri Sabaha, Ira za bal ka Tayloru. Mikels. Bekstijar. Ira za bal. Bekstijar. Sejdijev. Bekstijar. Prilika sad za kontru Vojvodine. Lopta ka Kabiću, ipak interveniše Ira za bal. Isaev, pa Sejdijev. Promenit će uskoro kompletnu postavu i trener Vojvodine Milan Rastavac. Sjajna sada akcija futbalera Sabaha. Ovde je Isaev lepo proigrao Kašuka koji pogađa bliže rašlje golmana Lazara Carevića i od 62. minuta Sabah vodi sa 4-2. Sada će dakle doći do zamene svih 10 igrača u polju. Dakle, koliko vidim, samo će golmani ostati u igri i na jednoj i na drugoj strani. Što se tiče ekipe Vojvodine, dakle, od sada na terenu u odbrani Bjeković, Traore, Jeličić, Antonijević, na sredini terena ispred njih Milosavljević i Miletić, po krilima desno Baraj, levo Vukčević, u špicu Filip Malbašić i iza njega Jovan Milošević. Što se tiče ekipe Sabaha, na terenu su sada Igor Gabriel, Sejmur Memedov, Kamal Čeferov, Ildar Alekperov, Abdullah Ksajbulajev, Anatoli Nurijev, Kristijan Sebaljos, Namik Eleks Kejrov, Čejhun Nurijev, Tijemoko Fofana i Emanuel Apeh. Dakle, dva potpuno druga tima u poslednjih nešto malo manje od pola sata. I vidjet ćemo kakav će biti odnos snaga u ovom periodu igre. Memedov do Gabriela. Alek Perov. Loptu odnosi Jeličić. Biće faul za ekipu Vojvodine. Jeličić će izvesti ovaj prekid. Vraća loptu do Carevića. Skače tamo Gabriel. Antonijević sada. Tu je i Milošević. Milošević sada do Miletića. Ponovo Milošević. Vraća loptu do Traorea koji ipak pušta loptu do Carevića. Bjeković, lep potez Bjekovića. Jeličić. Traore. Carević. Ponovo lopta tamo ka Malbašiću. Malbašić do Milosavljevića. Milosavljević vraća do Traorea. Jeličić. Traore. Milosavljević. Carević pa Milosavljević. Otvara se tamo Vukčević. Dobra lopta ka Miloševiću. Milošević. Šut Miloševića. Nogom brani Imanov. Gabriel odnosi loptu, ali tu je Baraj.
Miletić, međutim sada novi napad Sabaha, ipak Ceballos. Ponovo Gabriel. Alek Perov. Interveniše Jeličić. Ali samo aut za Sabah. Gabriel. Memedov. Nurijev. Ponovo Memedov. Gabriel. Alek Perov. Gabriel. Memedov. Lopta dolazi do Bjekovića, pa Baraj. Baraj. Lepo je ovdje se okrenuo Baraj. Milošević. Lopta u prostor ka Bjekoviću. Stiže to Bjeković. Ali nije uspeo dobro da zahvati ovu loptu i da uputi nešto bolji centaršut. Ide novi napad Sabaha. Međutim, aut za Vojvodinu. Bjeković će vratiti loptu u igru. Malbašić. Novi aut za Vojvodinu. Milosavljević. Nurijev je presekao ovu loptu, ali tu je Baraj. Međutim, pomoćni sudija pokazuje da je to faul za ekipu Sabaha. Nije bio zadovoljan ovom odlukom i Baraj koji je ispucao loptu i zbog toga dobio žuti karton. Memedov pa Gabriel. Ipak morat će ponovo da izvede ovaj prekid Memedov. Imanov. Gabriel. Memedov. Dobro je reagovao Milosavljević. Sada Baraj. Milosavljević. Milošević. Boris Jovan Milošević. Baraj odnosi loptu. Lepo sada tamo ka Malbašiću. Malbašić. Evo prilike. Baraj. Baraj. Traži poziciju za udarac. Antonijević. Sada Milošević ponovo šutira. Na kraju lopta samo do golmana Jusifa Imanova. Čitali ste prethodnih nedelja verovatno o odlasku Jovana Miloševića u Stuttgart. On će nastaviti karijeru u tom nemačkom klubu na kraju ove sezone, a do tada će ostati fudbaler Vojvodine. Prošlog leta najbolji strelac evropskog prvenstva za kadete. Malbašić se ovde bori, međutim, ipak odnose loptu fudbaleri Sabaha, Nurijev, ali sada ponovo Milošević uzima loptu. Milošević, lep potez Miloševića, šut Jovana Miloševića. Sjajno je ovo odbranio golman Jusif Imanov. Biće korner za Vojvodinu. Baraj će izvesti ovaj udarac iz ugla. Centar šut Baraja. Nije uspeo ovu loptu da zahvati niko od fudbalera Vojvodine i sad ide kontranapad Sabaha. Loptu ima Nurijev. Čejhun Nurijev. Trenutno na terenu dvojica Nurijeva u ekipi Sabaha. Anatolij i Čejhun Nurijev. Imamov. Traore interveniše, lopta do Čejhuna Nurijeva
Ipak odnosi loptu Milosavljević, lopta sada ka Malbašiću, prilika možda za kontranapad. Ide Malbašić, Malbašić želeo je da odigra pas ka Miloševiću, međutim pročitali su njegovu nameru fudbaleri Sabaha. Apeh se tamo bori, ali bori se i Traore koji je napravio faul i dobio žuti karton. Rekao sam već da je ova utakmica generalna proba za ekipu Sabaha, trenutno drugoplasirani tim u Premier Ligi Azerbejdžana. I logično je da su trenutno na nešto višem nivou po pitanju forme. Uz to veoma kvalitetan sastav koji u svom timu ima čak 9 stranaca. Ukazuje se pomoć tamo Emanuelu Apehu. Koji sada hramlje. Ali očito da će moći da nastavi igru. Gabriel. Ksaj Bulaev. Alek Perov. Gabriel. Nemedov. Lopta je tamo ka Džeferovu. Ali otišla je u aut. Milosavljević, ipak Džeferov vraća posjed za svoju ekipu. Imanov, interveniše Traore, ali lopta dolazi do Ksaj Bulajeva. Alek Perov, Gabriel, Alek Perov. Anatoli Nurijev tamo šalje loptu do Fofane. Jeličić intervenisao na kratko. Sada Sebaljos vraća do Imanova. Memedov. Gabriel. Memedov, skoči je Bjeković, Ksaj Bulajev, pa ponovo Memedov. Gabriel, Alek Perov, Fofana, pa Alek Perov, Ksaj Bulajev. Nema faula, kaže sudija. Prilika sad za kontru Vojvodine. Milosavljević ka Malbašiću. Malbašić ulazi u 16 terac. Malbašić! Odbranio je ovaj udarac Jusif Imanov. Bila je ovo dobra prilika za ekipu Vojvodine. Oduzeta lopta na sredini terena. Pravovremen pas Milosavljevića ka Malbašiću. Međutim, izostala je bolja realizacija Filipa Malbašića. Jeličić. Carević. Miletić. Duga lopta Miletića ka Vukčeviću. Međutim, završila je u autu. Ksaj Bulajev. Fofana. Alek Perov. Ksaj Bulajev. Fofana. Tu je Antonijević, prišao je Miletić koji odnosi loptu, Vukčević, Milošević,
Lep pas Miloševića tamo ka Malbašiću, nema ofsajda. Ipak ima. Sačekao je sa odlukom pomoćni sudija. Anatoli Nurijev. Sebaljos. Apeh Sebaljos. Lopta do Čehuna Nurijeva. Ali samo aut za Vojvodinu. Bjeković će vratiti loptu u igru. Malbašić. Lepo tamo Kamiletiću. Ipak dobra intervencija Ksaj Bulajeva. Sada faul Milosavljevića. Anatoli Nurijev, pa Sebaljos, Memedov. Džeferov, Gabriel. Alekperov iz prve do Fofane. Međutim, bit će to aut za Vojvodinu. Antonijević će vratiti loptu u igru. Miletić. Ponovo Antonijević. Vukčević do Miloševića. Duga lopta tamo ka Baraju. Baraj. Bjeković. Zadržaje loptu Bjeković. Sada Baraj. Centar šut Baraja. Vukčević šutira. Brani golman Imanov. Biće novi korner za Vojvodinu. Ponovo će ga izvesti Iv Baraj. Rekao sam već dakle da Vojvodina već sutra ponovo od 15 časova po srpskom vremenu igra novu prijateljsku utakmicu. Sutra će se crveno-beli sastati sa ekipom Himkija iz Rusije. I naravno taj meč ćete takođe moći da gledate na YouTube kanalu Fudbalskog kluba Vojvodina i na Novosadskoj televiziji. Kao ostalo mi sve preostale utakmice Vojvodine do kraja priprema u Turskoj. Baraj centrira, interveniše odbrana Sabaha, Milosavljević, ponovo Baraj, sada levom nogom centar šut. Ipak ponovo interveniše odbrana Sabaha, Milosavljević, lopta na desnu stranu ka Malbašiću, nema ofsajda, Malbašić, samo gol aut. Otkako su izvršene izmene igrača, nekako se više igra na polovini Sabaha, međutim za sada bez promene rezultata. Sebaljos ide u kontranapad, lopta ka Apehu, međutim intervenisao je Traore, koji sada šalje dugu loptu tamo ka Malbašiću. Međutim, do nje dolazi Ildar Alekperov. Anatoli Nurijev. Baraj samo do Sebaljosa. Sada Džeferov. Sebaljos. Pokušaj centar šuta, međutim, lopta je izašla u gol aut. Traore, Bjeković, Baraj, Milosavljević, lopta ka Miloševiću, interveniše Gabriel, Ksaj Bulajev, Fofana, tu je Baraj, međutim ponovo Fofana, sada Apeh. I
dalje napad ekipe iz Azerbejdžana. Apeh, Miletić ga napada. Lopta na levu stranu ka Džeferovu. Sebaljos. Centaršut Džeferova. Međutim, Miletić je želeo da izbije ovu loptu, ali nije dobro zahvatio, pa će to biti korner za Sabah, koji će izvesti Abdullah Ksajbulaev. Skočio je Bjeković, potom i Malbašić i to je faul za ekipu Vojvodine. Carević šalje loptu ka Antonijeviću, međutim start Fofane koji dobija žuti karton. Prilazi Fofana da se izvini zbog ovog faula. Antonijević pa Jeličić. Ipak će morati ponovo da se izvede ovaj prekid jer sudija nije stigao da upiše da je Fofana dobio žuti karton. Jeličić, Carević, Malbašić, Ksajbulaev uzima loptu, Anatoli Nurijev, pokušaj pasa ka Sebaljosu, međutim sada prilika za kontranapad Vojvodine. Ide Milošević, Milošević prolazi jednog, ali ne i drugog igrača Sabaha. Fofana, Alek Perov, Gabriel, vraća do Imanova. Lopta tamo do Apeha, tu je Traore, sada Čehu Nurijev. Sjajan udarac je ovde uputio fudbaler Sabaha Sebaljos. Lopta je pogodila prečku i mnogo sreće imala Vojvodina u ovoj situaciji. Biće novi korner za Sabah. Interveniše Bjeković, Sebaljos, Malbašić, ponovo Sebaljos, Sebaljos, prolazi Sebaljos, centaršut tamo ka Fofani i dalje napad Sabaha. Anatoli Nurijev, pa Ksajbulaev i novi slobodan udarac za ekipu Sabaha. Ovo je prilika da se uputi udarac, direktan udarac na gol, otprilike sa istog mesta, odakle je malo prešutirao Kristijan Sebaljos. Upravo on će izvesti ovaj udarac, on ili Anatoli Nurijev. Četvoricu igrača u živi zid postavlja Lazar Carević. Ipak Anatoli Nurijev, pogodio je Baraja. Memedov, pa Alek Perov. Sebaljos. Ksajbulaev. Apeh. Anatoli Nurijev. Interveniše vamo Jeličić, sada Baraj, pokušava da zadrži loptu. Međutim, Džeferov je uspeo da izbori aut za svoj tim. Ksajbulaev, Anatoli Nurijev,
Alek Perov. Centar šut Alek Perova, interveniše Miletić. Ponovo se Baljo, zbori se Milošević, uzme loptu, uzme loptu Milošević. Međutim, uz prekršaj nad Kristijanom Sebaljosom. Gabriel pa Anatolij Nurijev. Alek Perov. Gabriel. Memedov. Baraj uzeo loptu. Evo sada prilike za kontru Vojvodine. Malbašić. Milošević je u sredini. Malbašić i dalje. Centar šut Malbašića. Ipak, da li će Baraj doći do ove lopte? Ne. Do nje je došao golman Imanov. Sada Anatolij Nurijev. Alek Perov vraća glavom do Jusifa Imanova. Čejhun Nurijev. Sebaljos. Alek Perov. Pa Anatolij Nurijev. Duga lopta tamo ka Fofani. Interveniše Carević. Potom Antonijević. Ali ponovo do lopte dolazi veoma zapaženi Anatolij Nurijev. Sada dobra njegova lopta tamo na levu stranu do Džeferova. Džeferov je ušao u šestesterac. Džeferov hvata loptu Lazar Carević. Još 4 minuta do isteka 90. Malbašić izgubio loptu. Sebaljos. Čejhun Nurijev, centar šut. Prošla je ova lopta pored stative gola Vojvodine i završila u golautu. Dakle, u finišu utakmice ponovo su fudbaleri Sabaha preuzeli inicijativu. Uspeli da prenesu težište igre na polovinu Vojvodine, ali kao što rekao smo, bez promene rezultata od kako su u 62. minutu zamenjene praktično kompletne postave dva tima. Samo su golmani ostali i dalje na terenu. Carević šalje loptu ka Antonijeviću, ali nije ovo bilo dovoljno precizno. Ksaj Bulajev. Jeličić pravi faul nad Sebaljosom. Ponovo sudija traži da se lopta vrati na mesto gde je napravljen prekršaj. Već nekoliko puta glavni arbitar praktično usporava igru. Ksaj Bulajev. Alek Perov. Apeh. Ksaj Bulajev. Anatolij Nurijev. Džeferov. Lopta ka Ksaj Bulajevu. Anatolij Nurijev. Ksaj Bulajev. Sebaljos. Duga lopta tamo ka Fofani. Ipak hvata je Lazar Carević. Ponovo do lopte dolaze fudbaleri Sabaha, međutim uzimaju je sada igrači Vojvodine. Ipak aut za Sabah, koji će izvesti Ildar Alekperov. Vukčević rukom je ovde igrao Čejhun Nurijev. I verovatno prilika za poslednji napad Vojvodine na ovoj utakmici. Antonijević. Jeličić. Samo do Fofane. Potom Memedov, pa Anatolij Nurijev. Alek Perov. I dakle, i pre nego što je zvanično istekao 90. minut,
glavni sudija meča svira kraj ove utakmice. Dakle, Sabah Vojvodina 4-2, zanimljiva utakmica sa dva preokreta. Poveo je najpre Sabah, Vojvodina zatim preokrenula golovima Veljka Simića. Potom ponovo do kraja prvog poluvremena Sabah je uspeo da izjednači na 2-2, a u drugom poluvremenu sa još dva gola ekipa iz Azerbejdžana je postavila konačnih Sabah Vojvodina 4-2. Sutra u 15 časova po srpskom vremenu Vojvodina će se sastati na ovom istom mestu sa ekipom Himkija iz Rusije. Tu utakmicu moći ćete takođe da gledate u direktnom prenosu na YouTube kanalu Fudbalskog kluba Vojvodina i Novosadske televizije, tako da vas pozivamo da ponovo budete uz nas i pratite pripreme Vojvodine. Hvala vam na pažnji i veliki pozdrav!